Na površini od 830 hektara u Velinom selu kod Bijeljine smještena je jedna od rijetkih močvara u Bosni i Hercegovini, ali i šire. Gromižalj godinama privlači pažnju biologa jer je na ovom mjestu otkriveno čak 400 rijetkih biljnih i životinskih vrsta, od kojih su mnoge na crvenoj listi ugroženih biljaka u Evropi. Ovaj lokalitet u Semberiji postao je poznat otkrićem ribe mrgude ili latinski Umbra crameri. Ova riba stara je 450 miliona godina i smatralo se da je izumrla na ovim prostorima. Endemska je i rijetka vrsta, a gromižalj je njeno najveće stanište u Evropi. Ova riba je jedan od najstarijih kičmenjaka na planeti Zemlji. Za nju je karakteristično da izvan vode može ostati i do 10 sati. Samo su 3 ili 4 staništa u cijelom svijetu gdje se ona nalazi. Nije samo ona u pitanju, ali gromižalj je stekao slavu po mrgudi. U gromižalju su prethodnih dana boravili stručnjaci Zavoda za zaštitu kulturno-istorijskog i prirodnog nasljeđa Republike Srpske. Ovo nam je drugo zaštićeno područje. Prvo slično područje, više barski sistem je Tišina. Močvarni sistem ovdje je gromižalj. A na sjevernim dijelovima postoje poplavne šume koje su periodične. Kada su počeli da istražuju, kažu da nisu ni slutili kakvo blago su pronašli u gromižalju i njegovoj okolini. Na obali Laketićevira pronađena je i močvarna kopriva i to je, poslije otkrića mrgude, najdragocijeniji pronalazak naučnika zavoda, jer je riječ o novoj i rijetkoj vrsti. Zaštićene su na međunarodnom ili lokalnom domaćem nivou. Tako su, na primjer, močvarna kopriva, čiji je prvi nalaz za Bosnu i Hercegovinu baš odavde, iz gromžalja, i još neke kao što je močvarna papra, trebratica. Naučnici su otkrili i više životinskih vrsta koje su također ugrožene. Osim mrgude, zabilježeno je i prisustvo barske kornjače. Nama je u cilju da u narednom periodu radimo određeni monitoring na čak 10-15 godina, što bi značilo da ćemo pratiti sami vodostaj ovog područja i da vidimo kakve karakteristike, odnosno šta bi se trebalo raditi od restauracije. Uz to, plan za naredni period je dodatno zaštititi ovo mjesto od nesavjesnih mještana okolnih sela koji ovdje odlažu otpad. Nemoguće tu količinu otpada odvući ručno, to ćemo gledati da to se uradi mehanički. Toku je izrada plana upravljanja zaštićenim staništem gromižalj i sve ove aktivnosti koje sad mi radimo su u svrhu što boljeg izrade plana upravljanja i rješavanja, da kažem, problema ovdje na terenu. Za područje gromižalja vezane su i brojne legende o močvarnom čudovištu, zmiji gromižaljki, potopljenom blagu i karavanu. Realnost je da Bosna i Hercegovina ima pravi biser rijetko netaknute prirode, bogat pravim blagom, zaštićenim i skoro izumrlim vrstama.